Dakle, danas potpisujemo 52 ugovora sa registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima kada je u pitanju nabavka sistema za navodnjavanje. Ukupna vrednost investicija je nešto preko 76 miliona dinara, od toga je učešće pokrajinske vlade oko 39 miliona dinara. Dakle, moram napomenuti da sa ovim investicijama imaćemo novih preko 260 hektara pod sistemima za navodnjavanje i ono što je novina u radu Sekretarijata za poljoprivredu, a tiče se maksimalnog povraćaja do 70% od realizovane investicije za mlađe poljoprivrednike od 40 godina, žene i za one koji rade u području sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi. Takvih ovom prilikom od 52 imamo ukupno 19. I zadovoljstvo mi je što ova mera zaista nailazi na interesovanje kod mlađih poljoprivrednika, žena i verujem da će nastaviti u narednom periodu, što je dobar signal za generalno dalji razvoj poljoprivrede, da sve više mladih i žena interesuje za intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju. Moram da napomenem samo da sa današnjim zaključivanjem ugovora mi imamo ukupno 207 do sada potpisanih ugovora, ukupne vrednosti je oko 186 miliona dinara, od toga je učešće pokrajinske vlade 106 miliona dinara, dakle novih preko 1100 hektara pod sistemima za navodnjavanje. To je do danas. Mi nastavljamo sa ovim konkursom, te želim da iskoristim ovu priliku da pozovem poljoprivrednike sa teritorije Vojvodine da i dalje konkurišu, apliciraju, para ima dovoljno za sve i ja ih iskreno pozivam. Što se tiče konkursa koji je namenjen srednjim poljoprivrednim školama, moram da napomenem da je 8 srednjih poljoprivrednih škola konkurisalo, od toga je 6 škola imalo adekvatnu dokumentaciju. U pitanju su škole iz Futoga, Bača, Sombora, Zrenjanina, Bačke Topole i Kanjiže. Ukupna vrednost je 12 miliona dinara, ukupna vrednost sredstava koja je dodeljena od strane pokrajinske vlade, to je Sekretarijata za poljoprivredu, srednjim poljoprivrednim školama na teritoriji Vojvodine. Moram da napomenem da je najveće interesovanje i najveće potrebe da su poljoprivredne škole iskazale u pravcu nabavke poljoprivredne pogonske i priključne mehanizacije, potom nabavka opreme za svinjarsku farmu i nabavka opreme za hladnjače. Uvereni smo da pokrajinska vlada, to je Sekretarijat za poljoprivredu, ovom merom agrarne politike doprinosi značajno daljem razvoju dualnog sistema obrazovanja, jer želimo da omogućimo adekvatne uslove učenicima srednjih poljoprivrednih škola da mogu i u praktičnoj nastavi da imaju adekvatne uslove. Nastavit ćemo naravno sa ovom merom, ukoliko bude mogućnosti sada i kroz rebalans ćemo dodati određena sredstva. Međutim, razmišljamo o tome da proširimo krug korisnika, dakle, pored srednjih poljoprivrednih škola, verujem da bi mogli da budu i visokoobrazovne institucije također korisnici, jer smatramo da i tu neophodno, u kontekstu dualnog obrazovanja, eventualno pomoći u nabavci nove opreme kako bi mogli učenici i studenti da se adekvatno i praktično edukuju.